Povodom utakmice 24. kola Srpske lige Istok u kojoj SFS Borac gostuje ekipi Jedinstva, govorili su Nemanja Ratajac, trener golmana fudbalskog kluba Jedinstvo 1936 i fudbaler Radoslav Aleksić. Igramo protiv ekipe SFS Borca, ekipe koja ima isti broj bodova kao i mi, tako da imamo 2 dana do utakmice i gledat ćemo da što bolje kroz treninge i kroz analize da pripremimo utakmicu i nadamo se da zabeležimo nova 3 boda. SFS Borac je ekipa koja već dugo godina igra ovaj rang takmičenja, tako da ima stabilna ekipa, imaju iskusne igrače, kao što sam rekao, imaju isti broj bodova kao i mi. Tu su na 4., 5. mestu, tako da sigurno jedna jako zahtevna utakmica i jedna dobra ekipa, čvrsta. U sredu nas očekuje jedna ozbiljna utakmica protiv SFS Borca iz Paraćina. SFS Borac je jedna ekipa koja duže vremena igra ovu ligu, imaju iskusnu ekipu, imaju dobru ekipu, tako da sigurno nas ne očekuje lagani posao. U prvom delu smo izgubili 1-0 u Paraćinu, tako da je ovo prilika da se njima revanširamo za taj poraz. Mi imamo cilj da do kraja sezone pojurimo što bolje plasman na tabeli, tako da je ova prilika da pobedom budemo bliže tom cilju na tabeli. I mi sa Borac imamo po 37 bodova, tako da je to neki svojevrsni derbi gornjeg dela tabele. Izuzetno je mala razlika na tabeli između druge i 7. i 8. ekipe na tabeli, tako da svaka pobeda dosta znači da se popnete na toj tabeli i krenete ka vrhu, što je nama i cilj. Što se tiče atmosfere u ekipi, sve je na, da kažem, visokom nivou. Imamo solidne rezultate u tom drugom delu. Doneli smo bod iz Niša protiv isto jedne dobre ekipe Sinđelića, gdje nije bilo lako uzeti bod na strani, ali uspeli smo. I sad se nadam da pobedom u sredu mogli bi da taj bod sa strane potvrdimo, što se kaže. Što se tiče zdravstvenog biltena, jedino Rajković i mali Bogdan mislim da neće moći da nam pomognu u ovom susretu. Ostali igrači su svi spremni i, što se kaže, orni za 3 boda. Utakmica se igra u sredu na stadionu Jedinstvo sa početkom od 17:30.